Predsjednik Crnogorskog parlamenta Ranko Krivokapić sastao se u Vašingtonu sa predsjednicom Američkog kongresa Nancy Pelosi. Visoki američki zvaničnik ocijenila je za televiziju Crne Gore da je riječ o istorijskom susretu kada je u pitanju prijateljstvo između dvije zemlje i istakla da u Sjedinjenim državama svi prepoznaju uspjeh Crne Gore. Nancy Pelosi prva je predsjednica Američkog kongresa i najutjecajnija žena u istoriji američke vlasti. Treća po rangu ličnost u Sjedinjenim državama poslije predsjednika i potpredsjednika. Nakon susreta iza zatvorenih vrata sa Rankom Krivokapićem, Pelosi za Dnevnik kaže da je zadovoljna što je mogla da poželi dobrodošlicu predsjedniku Crnogorskog parlamenta. Kao predsjednik predsjedničkog doma želim da proslavim ovu priliku kao istorijsku kada je u pitanju prijateljstvo između dvije zemlje. Svi ovdje prepoznaju hrabrost i uspjeh Crne Gore i ja se radujem uspješnim odnosima između naše dvije države. Ponosna na lidere u zemlji i zadovoljna što sam mogla da poželim dobrodošlicu predsjedniku parlamenta. Susret na najvišem nivou u Američkom kongresu istorijski je datum za Crnu Goru i Sjedinjene države. Ocijenio je prvi čovjek Crnogorskog parlamenta. Posle više vjekovne saradnje, evo i došli taj prvi trenutak susreta na istom nivou od Pariz susreta koji treba da osnaži naše odnose. Zahvalio sam se Američkim državama za sve ono što su radile u ključnim trenucima za Crnu Goru tokom 90. i 2000. godine na putu ka sticanju nezavisnosti i naravno podršci svi koja je obećana na putu europskih integracija i euroatlantskih integracija. Uvjeravanje da će Sjedinjene države pomoći Crnoj Gori da ka euroatlantskim integracijama ide ubrzanim korakom, predsjedniku Crnogorske skupštine tokom intenzivnih diplomatskih razgovora u Vašingtonu prenijeli su iz zvaničnih State Departmenta Rosemary DiCarlo i kongresmeni David Price i Elliot Engel. Raduju se što je Crna Gora dobar primjer sa Balkana i moram reći, bilo je krajnje prijatno i dostojanstveno biti predstavnik Crne Gore ovih dana u Vašingtonu. Na svim adresama smo čuli samo pohvale o našoj zemlji, na svim adresama se samo željelo da Crna Gora istraje na tom putu i da bude i dalje pozitivan primjer u regionu. Tokom posjete Sjedinjenim državama Krivokapić je na prestižnom Johns Hopkins univerzitetu održao predavanje na temu Novi ustav za novu državu. Susretima sa senatorom Karlom Levinom i kongresmenima Billom Youngom i Sander Levinom, predsjednik Crnogorskog parlamenta završio je višednevnu posjetu Sjedinjenim državama.